Put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledatelji, predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine održava hitnu sjednicu, a jedina tačka dnevnog reda je izmjena zakona o krivičnom postupku BiH. Izmjene koje bi trebalo da usvoji predstavnički dom već je usvojio Dom naroda. Konačnim usvajanjem izmjena zakona ispoštovala bi se odluka Ustavnog suda BiH koji je neustavnim proglasio određene odredbe zakona, a predsjedavajući kluba SNSD-a u predstavničkom domu najavio je da njihovi zastupnici neće prisustvovati današnjoj sjednici. Zdravstveni radnici kantona Sarajevo jutro su stupili u generalni štrajk, a koji će trajati sve do ispunjenja njihovih zahtjeva. Iz sindikata doktora medicine i stomatologije ističu da čekaju odluku vlade kantona Sarajevo o njihovim zahtjevima. Umjesto povećanja koeficijenta od 0,7, sindikat je pristao na povećanje od 0,4, a u narednoj godini za još 0,3%. Vlada kantona Sarajevo bi se danas trebala izjasniti o tome, a iz vlade također su najavili informisati javnost o dosadašnjim vođenjima pregovora sa svim sindikatima. Dok traje štrajk zdravstvenih radnika i prosvjetni radnici osnovnog obrazovanja u kantonu Sarajevo najavljuju štrajk za sutra, jutro su i uposlenici Porezne uprave Federacije započeli štrajk upozorenja. Ističu, njihovi problemi traju godinama, posla je previše dok je radnika premalo, a plate su se smanjivale nekoliko puta u posljednjih 10 godina. Iz Porezne uprave ističu, njihovo stupanje u štrajk donosi posljedice za sve institucije kao i građane. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvijezdić danas i sutra boravit će u službenoj posjeti Kraljevini Maroko, gdje će se sastati sa političkim zvaničnicima ove zemlje. Drugog dana posjete planiran je susret sa predsjednikom Generalne konfederacije kompanija Maroka te obraćanje učesnicima privrednog foruma. Predstavnici marokanskih i BH kompanija u okviru foruma moći će razgovarati o mogućnostima buduće saradnje. Osnovni sud u Bijeljini odredio je pritvor za 12 navijača fudbalskog kluba Crvena zvezda koji su učestvovali u tuči od čijih posljedica je preminuo Aleksandar Pantić iz Bijeljine. Pritvor je određen zbog bojazni da bi boravak navedenih osoba na slobodi mogao dovesti do ometanja istrage i narušavanja javnog reda i mira. Tužilaštvo će nastaviti sa sprovođenjem istražnih radnji i prema drugim osobama zbog osnova sumnje da su počinili krivično djelo učestvovanja u tuči. U nastavku aktuelnosti iz regije i svijeta, američki ministar odbrane James Mattis stigao je u Skoplje u zvaničnu posjetu Makedoniji. SAD izražava podršku predstojećem referendumu o imenu Makedonije, ali i zabrinuto zbog mogućeg miješanja Moskve u taj proces. Nema sumnje da je Moskva finansirala proruske grupe s namjerom da onemogući referendum o promjeni imena države koji se održava ovog mjeseca, poručio je Mattis. Podsjećamo, referendum o promjeni imena države u Sjeverna Makedonija održat će se 30. septembra, što je i uslov za euroatlantske integracije. Najmanje 17 osoba poginulo je u olujnom nevremenu u jugozapadnoj obali SAD-a, koja se našla na udar uragana Florence, koji je naknadno splasnuo na nivo tropske oluje. Američki zvaničnici saopćili su da priobalnim regijama i dalje prijete poplave i klizišta uslijed obilnih padavina. Više od 1 milion ljudi ostalo je bez struje, a procjene su da bi olujno nevrijeme moglo izazvati štetu u vrijednosti do 170 milijardi dolara. Vremenska prognoza za kraj vijesti. U našoj zemlji danas se očekuje pretežno sunčano vrijeme. Dnevne temperature kretaće se između 24 i 29, na jugu zemlje do 30 stepeni. Toliko u vijestima u 12. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.